Ovog avgusta jedno od omiljenih mjesta za odmor i rekreaciju, Park narodnih heroja u kvartu Vakuf, bit će još uređeniji. Investitor je Direkcija za izgradnju, koja je prijedlog mesne zajednice Prijepolje za uređenjem parka uvrstila u godišnji program rada. Prošle godine smo radili jednu etapu staza u ovom parku. Izvođači su bili putevi. Ove godine na insistiranje članova Savjeta mesne zajednice Mehmeda Ferazića, Behudina Kastratija, Suada Memovića, Fetahović Remzije i Mekić Mersida, mi smo ponovo ovaj dio staza stavili i to je usvojila Skupština i koja je prihvatila da uđe u plan rada direkcije. Momentalno je vrednost investicije ovih poslova negdje oko 1,5 miliona dinara. Radit će se jedno 1050 kvadrata asfalta i 43 metra kanala kišnih kolektora. Pa izvođač radova je firma iz Prijepolja Rad Labud i mi se nadamo iskreno da će to biti u korektnom roku završeno. Nakon završetka radova u Parku narodnih heroja, planom mesne zajednice Prijepolje predviđeno je da ista firma nastavi sanaciju asfalta u naselju Mušanovići u Bostanima.